Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Povodom tragične smrti sugrađanke Anje Radonjić, opština Paraćin proglasila je trodnevnu žalost. Anja Radonjić bila je jedna od troje osoba teško povređenih u nesreći na železničkoj stanici u Novom Sadu. 24-godišnja Anja Radonjić preminula je juče u Kliničkom centru Vojvodine i ona je 15. žrtva nesreće u Novom Sadu. Lekari Kliničkog centra Vojvodine nastavljaju da pružaju kompleksno i intenzivno lečenje uz kontinuirani monitoring vitalnih funkcija za dva pacijenta koja su primljena sa teškim politraumatskim povredama. Istraga o nesreći na železničkoj stanici u Novom Sadu je u toku. Tužilaštvo u Novom Sadu do sada je saslušalo 71 osobu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa generalnim direktorom Direktorata Evropske komisije za proširenje i susedsku politiku Gertom Janom Kompanom. Dobar i suštinski važan razgovor sa generalnim direktorom Direktorata za proširenje o ubrzanju evropskog puta Srbije, napisao je Vučić na Instagram nalogu. Vučić je naveo da je u razgovoru naglasio da je cilj Srbije da reformske procese i usklađivanje sa zakonodavstvom Evropske unije završi do 2027. godine. Također izrazio sam očekivanje da će Evropska unija i zemlje članice prepoznati napore i napredak koje naša zemlja ostvaruje i da ćemo ubrzano krenuti ka ispunjavanju zajedničkog cilja članstva Srbije u Evropskoj uniji, naveo je Vučić u objavi uz fotografije sa Kompanom. Potpredsjednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić izjavio je da su pripadnici službe za borbu protiv visokotehnološkog kriminala Uprave za tehniku u okviru Evropske platforme za borbu protiv organizovanog kriminala učestvovali u velikoj međunarodnoj akciji Mozaik 2024 usmerenoj protiv seksualne zloupotrebe dece na internetu na Zapadnom Balkanu u kojoj je ukupno identifikovano 63 osumnjičenih, izvršeno 59 pretresa i otkriveno 8 žrtava. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji i Staroj Pazovi u saradnji sa poreskom policijom podneće krivičnu prijavu nadležnom tužiloštvu protiv 48-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Prilikom pretresa njegove kuće u okolini Stare Pazove, policija je pronašla 970 kg rezanog i osušenog duvana u listu na parivač kao i mašine za mešanje i rezanje duvana. Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova apeluje na građane da provere da li su grejna tela koja koriste ispravna, kao i da li su dimnjaci očišćeni kako bi sprečili požare u stanovima i kućama. Podsjećamo građane da ne ostavljaju bez nadzora uključene grejalice i druge električne uređaje, da udalje nameštaj i druge lako zapaljive materijale od grejnih tela i da ne bacaju pepeo u plastične kontejnere. Pošto grejna sezona nosi rizik od požara, apelujemo na građane da svoja grejna tela redovno održavaju i servisiraju kako bi na vreme otklonili eventualne nedostatke. U slučaju požara potrebno je odmah obavestiti vatrogasno-spasilačku jedinicu na broj telefona 193 i slušati savete vatrogasaca-spasilaca. U galeriji Doma kulture u Novoj Pazovi otvorena je izložba radova nastalih tokom 10. umetničke kolonije I ja volim Novu Pazovu. Kolonija koja je okupila 36 umetnika održana je u Tršiću, gde su stvarana dela inspirisana prelepim pejzažima i bogatom istorijom ovog mesta. Izložbu je svečano otvorila bibliotekarka Marija Vučković. Izložba nosi naziv Tragom korena, a održana je u čast Dragomira Bate Rudovića, nekadašnjeg člana i predsjednika umetničkog udruženja Nova Pazova. Radovi umetnika biće izloženi u galeriji Doma kulture do polovine decembra, a izložbu su podržali opština Stara Pazova, javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija, javno komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova i drugi sponzori.
Revija guslara, epske poezije i izvornog pjevanja održana je u subotu u Novoj Pazovi na radost ljubitelja tradicije i istorije. Ove godine je reviju upotpunilo blizu 100 učesnika iz Republike Srpske, Crne Gore i sa svih strana naše lepe Srbije. Eminentni pesnici, vrhunski guslari i izuzetne pevačke grupe oduševile su publiku koja je uživala u svakom tonu i stihu, a sve u organizaciji Kuda guslara Branko Radičević iz Nove Pazove na čelu sa Milenkom Gardovićem. Ova kulturna manifestacija je i ove godine realizovana uz podršku opštine Stara Pazova. Sutra u Novoj Pazovi u periodu od 9 do 12 časova bez struje će biti blizu 20 ulica u Novoj Pazovi. Tačan spisak svih ulica pogledajte na našem sajtu www.rtvstarapazova.rs. Šahovski velemajstor iz Stare Pazove Aleksandar Inđić savladao je u 9. kolu na individualnom prvenstvu Evrope u Petrovcu u Crnoj Gori bugarskog šahistu Čeparinova. Dva kola pre kraja vodi sa poenom prednosti nad ostalim pratiocima i velikim šansama da postane novi šampion Evrope. Sutra prolazno na oblačenje, sredinom dana i posle podne mestimično sa kišom. Najniža jutarnja temperatura od -2 do 4, najviša dnevna sutra do 14 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.